Pokajanje u islamu je lahko. To, braćo moja draga, znači da ne postoji bezgrešan čovjek, ne postoji bezgrešan insan, ne postoji onaj koji ne griješi makolike stepene i deređe u vjeri postigao. Zato je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Svaki sin Ademov, svaki čovjek, svaki insan griješi, a najbolji griješnici među vama jesu oni koji se često kaju. Također, poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnoj predaji kaže: "Walladhi nafsi bi yadihi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la jaa bi qaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allaha fayaghfiru lahum." Kaže: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, kada vi ne biste griješili, kada biste bili bezgrešni, Allah bi vas uklonio, pa bi doveo drugi narod koji bi griješio, Allaha molio za oprost, pa mu Allah tebareke ve taala opraštao. Zašto? Zato što Allah prašta, voli da prašta i voli one koji mu istighfar čine i koji se za grijehe svoje kaju.